Dug za porez stvarao se praktično od početka primjene zakona o PDV-u koji je stupio na snagu 1. januara 2006. godine. Do danas, dug koji je ušao u prinudnu naplatu iznosi 430 miliona eura. Prema trenutnim podacima Uprave za indirektno oporezivanje, uspjeli su naplatiti više od 60% toga. Ostatak, 148 miliona eura, u fazi je prinudne naplate. U vrhu dužnika PDV-a je firma MB Kekerović iz Laktaša sa 4,6 miliona eura, te Direkcija za robne rezerve BH entiteta Republika Srpska sa 3,8 miliona eura duga. Među dužnicima su i javno preduzeće Gradski saobraćaj Sarajevo sa 3,1 milion, te firma Đuša iz Fojnice sa 3,6 miliona neplaćenog PDV-a. Federalna direkcija robnih rezervi je također na spisku s dugom u iznosu 2 miliona i 100 hiljada eura. Više od 900 izvještaja je do danas proslijeđeno prema tužilaštvu. Između ostaloga, sastavni dio tih izvještaja je i velik broj obveznika, dakle pravnih i fizičkih lica koji se sumnjiče da su izvršili dakle povredu zakonskih propisa iz oblasti indirektnih poreza. I po tom osnovu je budžet Bosne i Hercegovine oštećen za oko 160 miliona konvertibilnih maraka. Mi zaista koristimo sve zakonom date mogućnosti da naplatimo određena dugovanja. Nažalost, zaista postoji ovdje i određen broj obveznika koji se nalaze u stečaju, koji nemaju praktično nekakve imovine, a isto tako moram reći da je uprava tek sredinom 2012. godine dobila zakonski i podzakonski okvir da može upisati hipoteku na nepokretnu imovinu. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine kažu da već postupaju na osnovu dostavljenih prijava. Rezultat toga do sada je samo jedna potvrđena optužnica. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine ranije je podiglo optužnicu protiv Mlađena Kekerovića, vlasnika firme MB Kekerović. Njega još 23 osobe tereti se za krivična djela organiziranog kriminala, pranje novca i porezne utaje. Optuženi su da su izvršili porezne utaje i nezakonit povrat PDV-a u iznosu od oko 5 miliona eura. Kontaktirali smo i kompanije sa sjedištem u Sarajevu koje su na vrhu liste dužnika, no niko od njih nije bio spreman komentirati situaciju. A prije skoro godinu dana i entitetske porezne uprave objavile su spiskove poreskih dužnika. Najveći poreski dužnici u Bosni i Hercegovini upravo su državne i javne kompanije, željeznice, rudnici, fabrike. I godinu poslije stanje je slično. Sanel Kajan, Al Jazeera, Sarajevo.